da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svak dan sada i uvek i u vekove vekova. Blagoverni, Hristoljubivi, pravoslavni narod naš, da spomene Gospod Bog u carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. Svjatješe patrijarhe pravoslavne, Konstantinopoljsku i Vaseljesku Bartolomeja, Aleksandrijsku i Celjapke Teodora, Antiohijsku i celoga istoka Jovana, Jerusalimsku i Sefercini, Teofila, Moskovsku i Serusi i Kirila, Rumunsko Danila, Bugarsko Neopita, Gruzijskoga Iliju i visoko preosvećene mitropolite i arhijepiskope Kiparsko Krizostoma, Atinsko Jeronima, Polskog Savo, Vanskog Anastasija, Češko-Slovačkog Rastislava i svešteni Savo crkve naše mitropolite i episkope, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek, i u vekove vekova. Zaklinjem se da ću svekolikom usrdnošću i tačnošću obavljati u svojoj crkvi sveto bogosluženje po ustavu i svete tajne s pobožnošću vršiti. Zaklinjem se pred Bogom koji sve vidi da ovo što obećavam drugčije ne shvatam u svome umu, nego ovako kako izgovaram ustima svojim. Sve ovo potvrđujem svojom zakletvom, neka mi sveznajući Bog bude svedok da moje obećanje nije lažno, a ako je lažno neka mi bude pravičan osvetnik Bog. Na svršetku svoje zaklete celim vam sveto evanđelje i krst Gospoda i Boga i spasa moga Isusa Hrista. Povelim. Povelite. Poveli svjetljiši mladikon. Svijate Gospodi Bogu. Uvega Tvoga Sina i dobije nagradu na dobro izloženje i uvedite domom Tvojim svomečnjem. Umnoštvo dobote Tvoje. Jer je blagosloveno, jer smo sad svečano, svečasno, časkim Tvoje Oca i Sina i sve. Amin. Amin.
Axios. Axios. Na našu radost i spasenje današnja sveta liturgija. Evo, braćo i sestre, nalazimo se polovini časnog posta, velikog posta, najduže posta u našoj crkvi, pred najveći, najznačajniji i najradosniji praznik naš, a to je praznik Hristovog vaskrsenja. Post je jedna vrsta podviga našeg, da se lišavamo jake, masne hrane. Ali ne samo da se lišavamo hrane, jer to je prvi korak u našem podvigu posta, nego se lišavamo i duhovnoga, upravo upražnjavamo i duhovni post. A šta to znači duhovni post? To je kao da uzdržavamo svoj jezik od vrđavih reči, uvredljivih reči, kada održamo svoje misao od zlih pomisli, od pripremanja osveta i drugih nečasnih dela bližnjima svojim. Kada održamo i oči svoje od pogleda na ono što nas odvaja od vere naše, od crkve naše, od Gospoda našega. To je u stvari pravi naš post, koji nas podsjeća ovaj fizički post. Dobro je i treba da postimo, to je zapovest Božija, prva zapovest data rodu ljudskome. To je zapovest crkve naše i kroz to mi ispunjavamo volju Božju, volju svoje crkve. A kada ispunjamo volju Božiju, onda i Gospod ispunjava sve dobre i blagoslovene želje naše. Jer kao što mi slušamo Gospoda, tako i Gospod sluša nas, onda kada se molimo za ono što je dobro i korisno dušama našim. Ima mnogo želja naših koje nisu u skladu sa voljom Božijom. Takve želje Gospod ispunjava. Takva molitva je neispunjena. Ne samo ono što predstavlja slavljenje i veličanje Gospoda našega, ono što koristi našem spasenju, spasenju naših duša, takve molitve iskrene Gospod ispunjava. Ja verujem da mnoge među vama se drže zapovesti posta. Kao što rekao, to je zapovest Božija. Jedan naš ugledni lekar u svoje vreme je rekao da nema posta, da ga crkva nije ustanovila, medicina bi ga ustanovila. A šta si hoće da kaže ovim? Da je post ne samo koristan našem duhovnom spasenju, nego je post koristan i našem telu. Danas mnogi boluju više od suviško jela, pića i uživanja onome što naše telo po nekoj svojoj prirodi traži. Kada bi se mnogi uzdržavali, kada bi postili, kada bi se držali zapovesti crkve, verujem da je bilo mnogo manje bolesti u našem vremenu. Dakle, ono što crkva zapoveda, to nije samo korist naša duhovna, našoj duši, to je korist i našem telu. I sami lekari kažu da bi dobro bilo kada bi jedan dan u nedelji ne bi ništa jeli. Da, koristi, kao što rekao, ne samo našem telu i našim dušama. Nalazimo se u polovini posta.
u nedelji koja se naziva krstonosnom, krstopoklonom nedeljom. Evo videli smo ovde, crkva izdala krst, da ga celivamo, da nas podsjeća na sve ono što se desilo na krstu. A desilo se da je Bog preko krsta i stradanja Sina svoga, Spasitelja našeg Hrista, pokazao najveću ljubav prema rodu ljudskome. Da, mi živimo u svetu koji je Bog stvorio. Ma koliko to ljudi ovoga vremena i sveta mislili da je ovaj svet nekom slučajnošću postao ili ne znam nekim drugim putem i razlogom. Jedini odgovor pravi jeste da je Bog stvoritelj ovoga sveta. I jedina istina jeste ona koja nas reč Božja uči, rečena u Svetoj knjizi u Bibliji. To je teorija božanska, ne ljudska. Ljudi u jednom vremenu izmisle jednu teoriju, drugi dođu pa izmisle drugu i tako se to zamenjuje jedno za drugom. A reč Božja je neizmenjiva. Ono što je Gospod rekao, to je istina, braćo i sestre. I mi to tu istinu treba da prihvatimo. Druge istine nema. Danas nam je crkva izdala krst svoj da ga celivamo. Zašto baš u polovini posta? Nekada, kada je crkva bila moćna i jaka i snažna, jer je bilo mnogo ljudi koji su živjeli životom crkve svoje, pa su mnogi strogo provodili dane posta. Mnogi slični monasima koje provede u pustinjama, u svojim manastirima. Tako da se gotovo nije ni razlikovalo u svoje vreme život i post monaha i post vernoga naroda. Pa kako je post bio vezan sa molitvom i drugim vrlinama hrišćanskim, dosta opterećujući za naš organizam, tada je bila potrebna posebna blagodat Božja da osnaži našu veru, da osnaži naš podvig posta i drugih vrlina, a najveće osveženje i osnaženje dolazi nam preko krsta Hristovoga. Ne kaže uzalo crkva da je krst sila, znamenje naše, od koga se demoni plaše i strašuju, a koji vesele i raduju našu dušu i naš duhovni život. Zato crkva iznosi pred vere da ga celivaju, da dobiju snagu blagodatnu od njega i da nastave vreme posta koje je ostalo do velikog praznika Hristovog vaskrsenja. Da, braćo i sestre, kroz krst Hristov je Gospod naš Spasitelj Hristos pokazao najveću ljubav prema nama. Gospode, je bilo lako stvoriti svet. Neka bude, čitamo u Bibliji, neka bude i bi. Ni prvi dan, drugi dan, treći, sve do šestoga dana. Na jednu reč sve postade. Ali Gospod pokazao, i to je delo ljubavi Božije prema prirodi i prema nama, ljudima, najsavršenijim stvorenjima Božijim. Ali je Gospod najveću ljubav pokazao u svome stradanju, u svome smirenju. Tu se očituje i pokazuje kolika je ljubav Božja prema rodu ljudskome, prema nama koji nosimo lik njegov, obraz njegov. Mi smo ikona i slika Božija, braćo i sestre. Samo čovjek u ovome svetu, pored mnogo brojnih vrsta živi bića, samo je čovjek bogoliko biće koje nosi Boga u sebi i lik njegov. Ono što čovjek, što mi ljudi imamo, to u apsolutnom smislu ima Bog, ali Bog, Gospod, i nama to dodelio da bi sa tim darovima uspevali u životu, uz pomoć blagodati Božije dostigli ono što je Gospod namenio
nama, ljudima, svojim. Zato crkva iznosi u tom vreme posta da se podsjetimo na to šta je Bog učinio za nas i da nam bude mnogo lakše da izvršimo sve zapovesti Božije, pa i zapovest posta. Ovo su dani veliki i značajni za koje sveti apostol Pavle kaže sad je najbolje vreme. Onda kada je crkveno bogosluženje i kada su događaji koji su pred nas, kada je evanđelje koje čitamo svakodnevno, ona se pomaže da shvatimo ove velike dane, ljubav Božju prema nama i sve ono što je Gospod učinio za nas. Nekaj bi nam Gospod, braćo, sve darovao veru, veru onu pravu i spasonosnu. A kada kažem vera, nije hrišćanin sam onaj koji kaže ja sam hrišćanin. Lepo je da to ispovedi. Ali hrišćanin pravi onaj koji živi po Hristu i po evanđelju. To je hrišćanstvo. Naš život mora biti slika života Hristovoga. A dao nam je Gospod i mnoge likove svetih koje vidimo i u ovom svetom hramu izobražene. Da se ugledamo i na njih. Jer je mnogo lakše kada imate primjer pred sobom da ga sledite, ne nešto što je nepoznato i neviđeno. Dakle, dao nam je Gospod sebe za primjer i evanđelje da dao za primjer, dao nam isto tako svete ugodnike svoje, da se za njih, na njih ugledamo. I svaki od njih možda da nam kaže ugledajte se na mene ili na nas, onako kao što smo se mi ugledali na Hrista. Da to je smisao postojanja svetih likova u hramovima, da se ugledamo na Hrista i na njihov život, kako su oni živeli, kako su oni gledali na Hrista i sledili putu i životu njegovom. Danas vam evanđelje kaže još jednu veliku istinu. Ko hođe da ide za Hristom, neka uzme krst njegov. A to znači stradanje. Spremnost na stradanje u životu. Ali kada uzmemo krst, mi uzmemo isto vreme i silu blagodatnu koja nam pomaže da smo osnaženi tom silom blagodatnom i da i mi sledimo put Hristovi puta, put svetih apostola i svetih ugodnika Božih. Ali još sam jednu rečenicu čuli smo našu evanđelju. Ko se postidi mene u ovom rodu preljubotvornom i sin Boži, sin čovečiji, postide se sve njega pred anđelima svetim. Jedna velika opomena, braćo i sestre, da se nikada ne stidimo da ispovedimo ime Hristovo, da se prekrstimo, da pokažemo da smo hrišćani, kao što su to činili mnogi i mnogi, ne samo time, nego i time što su svoje živote žrtvali za ime Božije i za veru pravoslavnu. To je hrišćanstvo, to su pravi hrišćani i zato ne dopustimo nikada sebi da se postidimo zato što smo hrišćani, što idemo u crkvu, što se ispovedamo, što se pričešćujemo. To je ne samo naša dužnost, to je naša najveća čast koju nam je Gospod dao. To je naša najveća radost. Ta radost počinje ovde na zemlji, ali se ne svršava ovde na zemlji. Punoća radosti jeste tamo da nas Gospod priprema, da nas crkva kao brod vodi i nosi u život u Carstvo Božijom. Neka bi nam Gospod dao tu radost i to, taj život da budemo u blizini Božijoj, što je najveća radost i čast za biće koje se čovekom zove. Neka su blagosloveni ovi ostali dani Velikog posta, da ih provedemo kao hrišćani, onako kao što to priliči hrišćanima i da dočekamo taj veliki radosni praznik
Hristovog vaskrsenja. Da se učvrstimo u veri svetih apostola, svetih mučenika i da bi nas Gospod udostojio one radosti koje je udostojio sve ove ličnosti koje vidimo i mnogo brojne koje ne vidimo, a koje će samo Bogu poznati. Srećan prazni, blagoslov Bože na svima vama u dane velikog večanstvog apostola. Danas smo imali veliku čast da rukopoložimo za sveštenika jednog novog klirika. Kaže da se zove Saša, ali dobije ime Aleksandar, to je pravo kalendarsko ime, da posluži crkvi svojoj, da nastavi misiju svetih apostola da propoveda sveto evanđelje. Čuli smo i zakletvu njegovu, velika zakletva, neka mu da Gospod snage i blagodati svoje, da to i ispuni što je svečano pred Bogom u crkvi i pred svima vama obećao, rekao. Nekomu Gospod da to i ispuni u svome blagodatnom životu. Živjeli.